Ubijajte ih na svakom mjestu god stignete. Po Bosni, po Srbiji, po Sandžaku. Vi to možete. Allah će vas pomoći. Allah pomaže, Allah će pomoći malu skupinu vjernika. Pa borite se tamo. Borite se protiv njih. Ako možete, postavite im eksplozive ispod auta, njihovim kućama, svima njima. Ako možete, uzmite otrov neki, stavite im u piće, u jelo. Raduj se, o ti Srbija, bit ćeš devula islamija, i ako ti to ne prija, mi smo islamski hilafet, mi smo islamski hilafet. Nismo zaboravili Srbe kafire, nismo zaboravili vaše ubijanje muslimana u Bosni i na Kosovu. Ne, tako nam Allaha nismo zaboravili šta ste uradili u Srebrenici i drugim mestima. Mi sa vama imamo jako dug i nerešen račun koji ćete platiti svojom krvlju. Ovaj tekst uzburkao je javnost u Srbiji. Još jedna prijetnja stiže od onih koji su otišli da ratuju u Siriji. Međutim, nije prvi put da stižu prijetnje sa